Protekla godina je bila i bogata i sadržajna, kao i prethodnih godina. Protekla godina bila je posvećena obeležavanju velikog značajnog jubileja za Fudbalski savez grada Pirota, ali uopšte i za fudbalski sport u Pirotskom okrugu, 100 godina fudbala u Pirotu. Imali smo brojne sadržajne aktivnosti, kao i svake godine, sa osnovnim ciljem pre svega da promovišemo fudbal i da što je god moguće više u saradnji sa lokalnom zajednicom pomognemo očuvanju i radu fudbalskih klubova. Fudbalski savez je uvek bio tu kada je trebalo pomoći klubovima, kada je trebalo raditi sa sudijama i tako dalje, sa mladima. Kako to komentarišete? Fudbalski savez grada Pirota je krovna fudbalska organizacija koja ima preko 1500 registrovanih fudbalera, fudbalskih trenera, fudbalskih sudija, ima stručnu strukovnu organizaciju fudbalskih sudija, fudbalskih trenera, svi oni imaju bogate sadržajne aktivnosti tokom godine, rade na svojoj edukaciji, ali isto tako i na profesionalnom razvoju, fudbaleri i treneri i sudije. Fudbalski savez se trudi da zajedno, kažem još jednom, u saradnji sa lokalnom samoupravom, ali isto tako i sa Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza, ispratimo sve zahteve i potrebe moderne jedne sportske organizacije kakav jeste Fudbalski savez grada Pirota i da budemo odgovoran partner lokalnoj zajednici. Novac jeste važan i često kažemo da nema dovoljno para. Kada recimo reč o financijama i radu Fudbalskog saveza, kako tu stoje stvari? Fudbalski savez se trudi svake godine da i finansijski, ali isto tako i administrativno pomaže rad fudbalskih klubova. Vi znate da u sastavu Fudbalskog saveza grada Pirota je preko 35 fudbalskih klubova i futsal klubova. Svako od njih sada je u jedinstvenom sistemu elektronskom verifikaciji Fudbalskog saveza Srbije. Ove godine smo imali i povećanje fudbalskih taksi, tako da Fudbalski savez zajedno sa fudbalskim klubovima se trudi da ova izazovna vremena ne samo finansijski, materijalno pomognemo jedni drugima, već da i izazovi sa kojima se suočavamo, a pre svega demografski izazovi, jer je sve manje, nažalost, dece i onih koji se bave fudbalom, takođe prevaziđemo i, kažem još jednom, Fudbalski savez grada Pirota je jedan od uzornih fudbalskih saveza na teritoriji Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije.